Evropska unija kroz ovaj projekat podržava sprovođenje integralnih projekata koji doprinose rešavanju izazova teritorijalnog i održivog urbanog razvoja uz izgradnju kapaciteta na lokalnom i regionalnom nivou. Za ovaj poziv Evropska unija opredelila je 10 miliona evra. Ovde smo radili za teritoriju Šumadije, ako mogu tako da kažem, za 7 lokalnih samouprava koje su se ujedinili sa ciljem da razviju svoju teritorijalnu strategiju i u tom smislu mi sada smo sa ciljem pre svega podrške u implementaciji projekata koje su proistekli iz teritorijalnih strategija osmislili grant šemu u vrednosti od 10 miliona. Ideja jeste da se pre svega podrže integralni projekti, odnosno strateški projekti koji su definisani u samim strategijama i grad Kragujevac zajedno sa partnerskim opštinama će imati mogućnost da aplicira u okviru dve partije. Za prvu partiju smo opredelili 9 miliona evra. Kroz ovaj javni poziv zainteresovane teritorije imaju priliku da uz podršku EU sprovedu projekte kojima će unaprediti kvalitet urbanih područja, baviti se pitanjima energetske efikasnosti i prilagođavanja klimatskim promenama, iskoristiti prednost digitalizacije i uvesti inovacije. Poziv je otvoren do 28. decembra i mogu da učestvuju, pre svega je poziv usmeren ka lokalnim samoupravama i regionalnim razvojnim agencijama, ali u određenim slučajima moguće da apliciraju i druge organizacije, kao što su različite institucije, naučno-istraživački centri, naučno-istraživački parkovi, fakulteti, ali je neophodno da se prethodno dobije saglasnost od Saveta za razvoj urbanog područja koji mora da delegira projekte koji će se kandidovati u našoj grant šemi. Što znači da tehnički grad, ova teritorija Šumadije, može da aplicira načelno za 3 projekta. U okviru poziva biće podržane 2 grupe projekata. Jedna se odnosi na infrastrukturne i druge radove i nabavku opreme, a druga podrazumeva izradu dokumentacije koja je neophodna za povećanje zrelosti i spremnosti na sprovođenje strateških projekata u okviru teritorijalnih strategija.